kao što smo i najavili, naš gost je Predrag Darijević, član Savate kluba Banat. Predrage, dobar dan i dobrodošao u studio. Evo odmah za početak nešto, šta se radi trenutno u vašem klubu? Dobar dan, pa evo treniramo vredno, pripremamo se za predstojeću sezonu i to je to. A reci mi koliko puta dnevno trenirate, šta se radi trenutno? Dva puta dnevno treniramo, svaki dan imamo treninge, subotom jednom i nedelja nam služi za odmor. Kakve su trenutno tvoje ambicije, naredna neka takmičenja? Pa naredna takmičenja nas očekuju već sredinom marta, 14. marta imamo univerzitetsko prvenstvo Srbije u Beogradu. Šta tu očekuješ recimo, neke tvoje ambicije? Tu idem na zlato da bi se posle plasirao, da idem na svetsku univerzitetsku koja će biti juna u Francuskoj i nadam se da ću osvojiti zlato. Šta te neke dalje ambicije, šta te očekuje posle svetskog prvenstva recimo u nekom ovogodišnjem ciklusu? Pa tu u ovogodišnjem ciklusu me očekuje još prvenstvo Vojvodine krajem marta u Combat Savateu, koje će biti isto neko izborno prvenstvo za evropsko. Tu ću isto dati sve od sebe da pokažem kako bi se plasirao dalje. Zatim možda početkom aprila bi trebalo da bude prvenstvo Srbije u K1 disciplini. Tu treba da se oprobam jer mi to želja. I generalno kakvi su planovi za neki naredni period od opšte Savate kluba Banat? Što se tiče i ostalih takmičara i trenera, da, Popova i... Pa trener kaže da će još da se takmiče, da će još da bude takmičar i trener u klubu kao i do sad. Ovi ostali takmičari se isto pripremaju za sva ta prvenstva koja imam i ja. Mlađi takmičari, kadeti i juniori, oni isto imaju svoja prvenstva. Da li bi možda izdvojio još neke takmičare koji će pored tebe imati neke važne mečeve ove godine? Pa tu je Kašić, on je junior ove godine. Tadić, ja mislim da ulazi u juniore. Ne znam ko još ima tu. Đurin je senior, Mesaroš senior, svi se oni pripremaju dobro i dobri su borci. Ti si jedan od možda i najboljih mlađih sportista u ovom gradu, pa mi reci, evo možda je zanimljivo za slušalce neki rezime tvojih medalja u nekom prethodnom periodu, možda i medalje koje su tebi ostavile poseban utisak. Da, pa meni je najjači utisak ostavila medalja sa evropskog prvenstva 2008. godine, kad smo uzeli drugo mesto. Prošle godine sam bio na svetskom, ali sam eto pobacio na tom takmičenju, nisam uzeo medalju, tako da mi je prošla godina onako bila malo lošija od prethodnih, ali nadam se da će ove godine ispraviti, da će biti bolje. Već evo poznato je da ima dosta krize u našim klubovima, ti dosta i putuješ, da li se vi samostalno snalazite za ta putovanja ili imate neku pomoć, eto možda to zanimljivo da čuju slušalci. Da, pa nemamo neke sponzore, ali tu je Sportski savez nekada pomogne, ako ne, obično se mi sami snalazimo nekako, obično pre takmičenje samo i uspimo dalje. Evo za kraj možda jedan poziv mlađim koji dolaze tek u svet sporta, evo tvoj poziv za treniranje Savate i zašto baš ovaj sport treba da treniraju? Pa pozvao bih sve mlađe da dođu da treniraju, imamo svaki dan treninge od 6:30 u hali sportova. Ako se ne varam, vi ste dobili sad kako je krenula u rad nova hala i svoje prostorije tamo u staroj hali sportova. Da, u staroj hali već smo imali prostorije, samo smo se prebacili na drugu stranu gde smo lepo sredili salu, imamo ring, sve imamo lepo sređeno, tako da imaju sve uslove za treninge i da dođu da treniraju. Znači, mi ti želimo puno sreće u narednim takmičenjima, tebi kao i celom klubu Savate Banat. Hvala.